da čujemo i kako je stanje na putevima u našoj zemlji. Broj telefona Automoto Saveza je 919807. U Automoto Savezu je Vladana Bojović. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro i vama u studiju. Dobro jutro svim. Ola tako lako ne zaboravlja. Imamo jednu lijepu temu u nastavku jutarnjeg programa. Zavod za školstvo Crne Gore u saradnji sa osnovnim školama od novembra 2011. sprovodi projekat Kako učenicima pomoći da uspješno stvaraju usmene i pisane umjetničke i neumjetničke tekstove. Učenici svih uzrasta radije pišu i imaju mnogo više samopouzdanja kada je ta aktivnost u pitanju, pokazala je primjena projekta u osnovnim školama. Ove godine u projekat je bilo uključeno 13 osnovnih škola, odnosno 54 nastavnika razredne i predmetne nastave. Osnovni cilj projekta bio je da se podigne individualni i kreativni napredak svakog učenika. Put stvaraoca sa učenicima 7.2 osnovne škole Radojica Perović iz Podgorice počeo je u septembru prošle godine, a onda je nedavno kao plod rada nastala knjiga, naša knjiga, Lijepo je učiti i naučiti dobro pisati. O njoj ćemo govoriti sa nastavnicom Mirkom Živković i njenim učenicima Teodorom Tanjević, Filipom Jovanovićem i Markom Kukavičićem, koji su završili 7. razred. Dobro jutro, dobro dobro. Ako ništa, prijateljima i tako. Evo je prva priča koju ja nailazim, odnosno prva priča je Čežnje za srećom. Jeste. Teodora Tanjević, naša gošća, potom Milan Drecun. Filipe, koju si ti priču napisao? Napisao sam dvije priče, jeste. Divno, dobro. Sad ćemo malo još pričati o procesu rada na knjizi, samo da vidimo šta ćeš nam ti, Marko, pročitati i šta si ti napisao za vaš...